Svi znate ko je Enes ibn Malik. Najpoznatiji po tome što je bio hizmećar Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Spominje se u predajama tamo da je poslanik alaihi salatu wasallam za njega učio dovu. Gospodar moj, počasti Enesa da ima dug život, počasti ga da ima puno potomaka i šta počasti ga? Šta je treće bilo? Ima i metak, ali tražuje također i džennet. Džennet mu je poslanik alaihi salatu wasallam učio kao dovu. Dakle, dolazi zajedno dug život i bogatstvo. Spominje se sada u predajama, kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam proučio tu dovu. Enes ibn Malik kazao je kasnije, kaže, dočekao sam poznu starost, dug život. Allah mi je primio tu dovu. Mojih je potomaka zajedno sa mojom djecom, sa unucima, kaže, oko stotinu bila. Ali kaže, najviše se nadam da će mi Allah primiti onu treću dovu Muhammeda alaihi salama, to je da će me počastiti društvom sa njim u dženneti Firdevsu. Ja zato postavljam nama pitanje, koje su to naše želje? Evo, opet razmišljamo, kad bi Muhammed alejhi salatu vesselam za tebe imao priliku da prouči dovu, kad bi ti mogao da mu kažeš, šta bi ti tražio od Allahovog poslanika? I to ukazuje šta živi u čovjekovom srcu. Nije zabranjeno tražiti dunjaluk, nije zabranjeno. Ali ono što bi tražio u tom trenutku, to ti govori šta preovladava u tome srcu. Zato kad jedan od ashaba traži od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže gospodaru, počasti me. Kaže poslanik alejhi ve sellem, traži od mene šta hoćeš. A on kaže, počasti me gospodaru društvo Muhameda alejhi ve sellem u džennetu. Hoću, kaže, s tobom da budem u džennetu. Znate šta je poslanik alejhi ve sellem selam kazao tom ashabu? Kaže, pomozi sebi činjenjem što više seđdi. Evo ovaj pristup Božjeg poslanika. Učite dobro, braćo i sestre. Tražite od Allaha dželešanu, ali u isto vrijeme djeluj, radi. Maksimalno se angažira i u dunjalku i u ahiretu. Imamo problem, braćo, što nam se dešava, to sam primijetio i to stalno potenciram, moramo se protiv toga boriti generalno. Gledamo stvari previše očima materializma. Sve kroz materijalno gledamo. Vrlo malo gledamo stvari očima dina. Možda neko kaže, lako je te pričati, ti kaže imaš to, ja kaže nemam to i to, a možda da se zamjerimo na jedan dan, možda ne bi mogo da izdrži iskušenja koje ovaj drugi ima. Zato što gledamo očima sve dunjalka, materijalno. Očima dina treba gledati. Allah mi daje ono što je za mene najbolje.